Ovu emisiju drugog serijala posvetili smo zagađenju. I pritom ne političkom, kulturološkom ili medijskom, već onom koje bukvalno guši i truje balkanske prijestolnice. Prema Svjetskoj zdravstvenoj organizaciji, na listi 10 najzagađenijih gradova u Evropi 5 je na Balkanu. Koji su to gradovi? Kako je živjeti u nekima od njih i kako se nebrigom države nanosi ogromna šteta privredi i ljudima? Sve pogledajte u ovom pokušaju da uđemo u trag zagađivačima i probamo da riješimo pitanje od koga i bukvalno zastaje dah. Dobrodošli u novi regionalni Robin Hood. Zagađenje vazduha, posljedica neodgovornog ponašanja ili čistog biznisa. Ovo je priča koja nam dolazi iz Severne Makedonije. Оваа куќа се грее на дрвје. Нејзиниот сопственик Станимир Стојковиќ од Скопски Илинден е свесен дека на ваков начин станува еден од загадувачите на воздухот, но вели дека нема друго решение. Купил инвертер, но и оваа зима решил да се грее на дрва. Му останале многу дрва од минатата година. Сега моментално на дрва. На дрва и купив инвентор. Као се вика, го купив тоа, ама не го уклучувам, имам уште дрва да ги потрошам тие, па ќе се греам на него. Па имав 3, 7, 10 кубика дрва. Не само Станимир, околу половина од домаќинствата во Северна Македонија се уште користат дрва и јаглен за греење. Од Министерството за животна средина велат дека ги знаат бројките, но преземаат конкретни мерки за намалување на загадувањето. За оваа цел велат дека од 2019 година потрошиле над 3 милиони евра. Во писмен одговор доставен до СКУП, Министерството информира дека средствата биле наменети за замена на постоечките нееколошки системи на греење со поефикасни и поевтини системи. Освен училиштата и градинките, од мерките се вели дека придобивка имале и домаќинствата. Но Станимир вели дека од овие над 3 милиони евра не видел ни денар. Инвертерот го купил со собствени средства. Се жали дека мерките не важеле за луѓето кои живеат во село. Сами го купиме, не дадат во село. Сам го купив, па околу 40 и нешто иде. Ме кошта 6-8 монтажа со се тоа. Сам го купив, не купуват во... Они викаат дека шпоред ќе ти земат да ти донесат инвентор. Нека го земат одма. Ама да ми донесат упола цена, например, ама они у село вика не може. Дрвата за сега остануваат наевтино средство за греење и готвење. Според најновите податоци на Државниот завод за статистика, од вкупниот број домаќинства, 49,18% користат дрво како примарен извор на топлина. Останатиот дел користат електрична енергија, централно парно греење и дрвени брикети и палети. Само 1% користат друг тип на извори на топлина како јаглен, ТНГ и нафта за ложење. Маријан Ненов е долгогодишен активист против монополите на греењето во Скопје. Тој е еден од ретките во Европа што го доби случајот за парно греење во Судот за човекови права во Страсбург против Balkan Energy Group, компанија која врши јавна дејност снабдување со топлинска енергија на главниот град. Тој вели дека знае што е причината за загадувањето во земјава. Причината е бизнисот. Значи, постојано го кажувам тоа дека загадувањето е бизнис, а корупцијата го поддржува тоа, сето тоа. Повторно, регулаторна комисија е тесно поврзана со овие енергетски монополи и наместо да ги штити правата на граѓаните, интересите на граѓаните, таа ги штити интересите на овие компании кои што патем ја плаќаат регулаторно. Значи таа што прави? Прави од еден монопол му дава одврзани раци и вика не, ова не е монопол, ова е регулиран бизнис сега. Значи, и затоа не се вика монопол, веќе не, тоа е монопол. И тој уништува све околу себе. Според официјалните податоци, уделот на загадувањето од дрвата во 2019 година во вкупните емисии на вкупните цврсти честички изнесува 36%. Во емисиите на цврсти честички со големина до 10 микрометри, познати како PM10, изнесува 43%,
додека учеството во емисиите на цврсти честички со големина до 2,5 микрометри, познати како PM2,5, е највисоко и изнесува 65%. Драгана Велковска е советник во град Скопје. На оваа позиција таа е избрана во октомври оваа година, кога беа одржани локалните избори. Загадувањето е најголемиот нејзин предизвик со кој се соочува од првиот ден на мандатот. Секаде во земјата каде што постои индустрија, тешка индустрија особено, нормално дека има загадување бидејќи досега низ годините се покажа дека индустријата не е никако контролирана. Загадување на воздухот е една од причините за големата смртност во Северна Македонија. Годишно 1350 луѓе порано починуваат заради загаденоста на воздухот. Загадениот воздух влие врз здравјето на луѓето на многу различни начини. Најнапред, очигледно, респираторните болести кои се појавуваат како последица од загадениот воздух, но тие последици не се ограничени само на респираторниот систем. Има цел спектар, цел диапазон на состојби кои се предизвикани од загаден воздух. Во Македонија, за жал, се уште нема соодветни статистики за да може да се каже, односно да се насочи медицински тим да истражува точно и да ја поврзе каузалноста помеѓу загадениот воздух и помеѓу известни состојби кај луѓето. Активистите велат дека корупцијата е главниот причинител на загадувањето. Марија Ненов обвинува дека на страна на загадувачите се и владини функционери, но и судии. Ние 8 години се бориме со бег, претходно со топлификација се боривме. И за жал, на наше големо разочарување, сите државни институции беа вмешани во овој криминал, вклучувајќи ги судовите. Ние правдата не ја најдовме во Македонија, не ја најдовме во институциите државни, тука ја најдовме надвор во Страсбур. Во 2016 година македонски и фински научници извршија мерење на составот на частичките во воздухот во градот. Резултатите покажаа дека најголем загадувач на Скопје е загревањето на домовите. Pollution levels are very high in Skopje especially, but even the other cities in Macedonia. And in international comparisons, I think that the pollution levels are among the highest in European context and even to some extent comparable to polluted cities like Beijing in China. Сепак, граѓанските активисти видоа пропуст во оваа студија, бидејќи не се опфатени подолги периоди на проучување. Советничката Драгана Велковска не се согласува дека загревањето на домовите е главниот и најголемиот загадувач на Скопје. Според неа, најголем виновник на загадениот воздух е индустријата. Единствената студија, анализа на изворите на загаденост на воздухот, која е прилично објективна, таа се има работено на ниво на Европа. 15 ревизорски институции заедно со Европскиот суд на ревизори имаат работено и за Македонија како главен извор на загадувањето е констатирана индустријата. Па потоа се констатирани деловните објекти, комерцијалните објекти заедно со домаќинствата. Меѓутоа, тоа што е клучно е дека индустријата е првиот и основен загадувач во оваа земја, што за жал не е така наведено во оние изведени заклучоци од претходните студии кои ние сме ги имале усвоено на национално ниво. Според ЕУ лимитите, најмногу 35 дена во годината едно населено место може да има загаденост над 50 микрограма PM10 честички на метар кубен воздух. Но официјалните податоци кои ги анализираше СКУП велат дека во деновите кога е постудено, македонските градови се постојано над тој лимит. Така, на последната грејна сезона во Скопје, само 51 ден биле под границата од 50 микрограма PM10 честички. Додека 68 денови жителите од главниот град дишеле загаден воздух кој бил над дозволената граница. Но, каде е решението? Како да се намали загадувањето? Скопското подречје, јас би вовел гасификација на домовите. Во Скопје предвидено е само во околината на Скопје да добијат газ граѓаните, меѓутоа во централните градски населби не. Зошто?
Zato što nekoj drug spроведува грејење тука и некој друг заработува. Значи, ние сме заложници на овие енергетски мафии и ние нема да бидеме поттикнати да се префрлиме на друг начин на грејење, се додека се тие блиски до секоја власт. Централното градско грејење е државно или на локално ниво. Не е приватизирано таму. Само кај нас е приватизирано. И ние сега штитиме приватни монополи, кои што у позадина потплаќаат корумпирани политичари и го имаме овој проблем со децении го имаме овој проблем. Таму дури имате и избор. Еве например во Љубљана има гасификација. Па имате газ за секоја куќа, па таму имате и според на газ, имате и бойлер на газ, значи имате грејење на газ, имате опции на струја, па можете да бирате. Директното штетно влијание на загадувањето и неказнивоста на загадувачите уште повеќе ги мотивира активистите да го кренат гласот. Тие не се оптимисти дека проблемот брзо ќе се реши, но се решителни да ја продолжат нивната борба за чист воздух. Бизнисот и корупцијата ова го остават се уште да живее и мислам дека во Македонија нема да се промени во наредни 15 години. Не може да се дозволи за сметка на профитот на неколкумина, на една елитна мала група, да страда мнозинството. Meni se čini da je ova sprega biznisa i politike to što predstavlja najveće zagađenje i što gazi sve pred sobom, gazi sve standarde i gazi taj neki zdrav razum prosto. Svako bi rekao, ok, treba da postoji i biznis, ali s druge strane treba i da dišemo. I to ne samo da treba da dišemo, nego mi ne možemo ni da prestanemo da dišemo. Uopšte nije lako prestati disati. Evo, probajte, ako mi ne verujete, znači možete samo na par sekundi da prestanete i posle toga odmah morate da nastavite da dišete. Tako da mi se čini ako će tu postojati ta neka koegzistencija, ovi ljudi što dišu bi trebalo da lepo zamole ove ljude koji hoće da imaju taj biznis na tom istom prostoru gde oni dišu i da im kažu, izvinite, ali mi ne možemo jednostavno da prestanemo da dišemo, pokušali smo, pa ako biste vi mogli taj vaš biznis malo samo nekako da onako unormalite, tako da bismo mi mogli u isto vreme da dišemo dok vi imate taj vaš biznis. Dok sam gledao ovaj prilog, ja sam se pitao zbog čega skoro 50% stanovništva u Severnoj Makedoniji koristi drvo za ogrev i onda sam shvatio da je glavni krivac vjerovatno grupa Lebi Sol. Oni su pre više od 30 godina imali veliki hit Čukni o drvo i kako su ljudi decenijima slušali tu pesmu Drvetu, oni su podsvesno imali potrebu da kupuju drvo. Tako da se meni čini da je najbolje rešenje da se uradi neka nova verzija te pesme koja bi glasila Čukni o pelat ili Čukni o briket. Mislim, moglo bi hipotetički Čukni o gas, ali to je već malo van logike. Često čujemo da ljudi sa ovih prostora odlaze na zapad iz loših ekonomskih razloga. Međutim, koliko puta ste čuli da neko odlazi iz svoje zemlje zbog loše ekološke situacije? Za sve postoji prvi put, pa evo je priča iz Crne Gore. Grad koji ne diše. Ovako se u 3 riječi mogu opisati Pljevlja, rudarski grad sa 20.000 stanovnika na sjeveru Crne Gore. Sa okolnih brda, Pljevlja u kojem su rudnik uglja i termoelektrana okosnica privrede se i ne vide od magle, smoga i dima kada počne grejna sezona. Mještani se griju i do 8 mjeseci, uglavnom na ugalj, jer je to jedan od najjeftinijih energenata. Za oko 200 Pljevljaka koji godišnje obole od karcinoma i veliki broj onih koji ovo mjesto napuštaju, krivac je, kažu, hronična zatrovanost vode i vazduha. Tako je porodica Čolović ekološki azil prije 6 godina pronašla u Njemačkoj. Nesnošljivo živjeti ovdje, nesnošljivo. Garež, grčina u grlu, znači koje mnoge posljedice ovi građani trpe, mnoge posljedice u ovome gradu. Mnoge posljedice. Od posljedice pluća, respiratorne i ostale. Došli smo nakon 1,5 dana izbjeglištva, azila, nakon 1,5 dana morali smo da potpišemo, dođemo zato što su tadašnje vlasti, sad ne mogu da se sjetim koje, ja mislim da je Igor Lukšić, premijer
naš Crne Gore bio da je potpisao za sigurnu zemlju Crnu Goru i da su morali svi stanovnici, to jest građani Crne Gore, da se vrate u svoju matičnu državu. Iz nevladine organizacije Breznica, koja slovi za jednu od najglasnijih u ekološkoj borbi u Crnoj Gori, tvrde da su za aerozagađenje najviše odgovorni oni koji upravljaju Pljevaljskom termoelektranom i rudnikom uglja. Imamo ugalj i svaka sredina bi bila srećna kad bi imala to crno zlato koje bi mogla da unovči. Nažalost, mi imamo ugalj koji nas ubija. Uzima se prirodno dobro, generišu se prihodi, ali se ništa ne vraća, ne ulaže se u sanaciju te životne sredine koja je do te mjere degradirana da je život postao u Pljevljima nemogući. Svjetska zdravstvena organizacija nakon boravka svojih eksperata u Pljevljima taj grad je 2015. godine uvrstila među 10 najugroženijih životnih sredina u Evropi, nakon čega je usvojila određene preporuke i zaključke. Niko se nije osvrnuo ni na te zaključke tog izvještaja, koji, kažem, je zabrinjavajući, niti je neko postupio po preporukama Svjetske zdravstvene organizacije koja je imala namjeru da ukaže da se nešto mora hitno mijenjati. Mladi odavde godinama odlaze sa kartom u džepu u jednom smjeru, znači odlaze u svijet da se nikad ne vrate. I to je nešto što je ogroman problem. Sve dok budemo ložili ugalj, ja sam uvjeren da ćemo imati ogroman problem što se tiče kvaliteta vazduha, a kao posljedicu i loše zdravlje stanovništva. Prema istraživanjima, sagorijevanje uglja najveći je pojedinačni izvor zagađenja vazduha na Zapadnom Balkanu. Neusklađenost zastarjelog rada termoelektrana u Pljevljima sa standardima Evropske energetske zajednice postavila je dvije opcije pred elektroprivredu Crne Gore: gašenje postrojenja ili ekološku rekonstrukciju. Izabrana je druga, pa je sklopljen ugovor sa kineskom kompanijom DEC International za projekat plaćen oko 45 miliona eura. Nismo mi dovoljno jaka ekonomija koja može sebi da priušti gašenje termoelektrane u ovom momentu. Bilo bi sjajno da mi možemo da ispunimo sve ekološke standarde sad u ovom momentu i da izgasimo elektranu, ali nemamo dovoljno energije u sistemu. Termoelektrana proizvodi 60% energije. U posljednjih 5 mjeseci je na 65% proizvedene energije u Crnoj Gori. Tako da dok god imamo taj udio u proizvodnji, nerealno je očekivati da zatvorimo termoelektranu. Ekološkom rekonstrukcijom planirano je da do sredine 2024. godine termoelektrana Pljevlja bude po evropskim standardima. Do tada ovaj grad će se kupati u smogu, građani će obolijevati ili prosto odlaziti. Plan je dakle da posle ekološke rekonstrukcije termoelektrana Pljevlja radi u skladu sa svim IED direktivama i svim važećim zakonodavstvom Evropske unije iz oblasti zaštite životne sredine. Znači, emisije sumpornih oksida iz termoelektrane su trenutno između 5 i 6 hiljada miligrama po metru kubnom. Planirano je da nakon ekološke rekonstrukcije budu manje od 130 miligrama po metru kubnom. Što se tiče azotnih oksida, i u tom segmentu je planirano da 4 puta budu smanjene emisije sa sadašnjih između 500 i 600 miligrama po metru kubnom, da budu smanjene na ispod 150 miligrama. Slažem se da je u ovaj projekat trebalo da uđemo ranije, kao i sve ozbiljne, odgovorne zemlje Europske unije koje su ovakve poslove radile prije 15-20 godina. Mi kao i u svemu kasnimo za Evropom i sa ekološkom rekonstrukcijom, ali treba svi zajedno da gledamo ovo kao jedan pozitivan pomak. Kada je u pitanju zagađenje vazduha u Crnoj Gori sa opasnim česticama i neprijatnim mirisima, kubure i stanovnici glavnog grada, naročito oni nastanjeni u blizini kombinata aluminijuma. Kada se podigne prašina od basena crvenog mulja, naseljem se, kažu mještani, ide zatvorenih očiju. Znaš, kakav je vazduh tebe ako stane prozor otvoren pola sata, ti moraš totalno da izvršiš generalno kuće. Ako ti auto napolje, nijedno jutro mi u grad ne možemo poći, što nećemo auto oprati. Ako ne operujemo auto, tačno se vidi gdje živimo i odakle smo. Nema potrebe da ne zaustaja niko da pita odakle, vidi po auto, glib, prašina, tako da ne možemo ti opisati. Jasno ti je kad ti je smeće pred vrata kipati non stop. To je jako isparavanje amonijaka koji se nalazi u toj prašini koju oni iz alumina kipaju na deponiju, koji kipu blizu nas, a ovdje Đevaga. Mislim, sličan je suzavac. Ovdje ima kompletno naselima 64 porodice. Od te 64,
garantuje da ima 42 asmičara. Nisu asmu dobili na selu, no ovdje radeći po toj deponiji. Preko 31 godinu živim ovdje. Ovdje sam imali domaćina koji je umro, ovdje sam i oboljela. Što da ti reče? Niko se ne obazire na nas, niko ne pomalja glavu, samo čujemo svakodnevno neke prijetnje. Bićemo srušeni, bićemo maknuti, biće tu ograda, biće ovo, biće ono, da je iko došao da pita ovaj narod kako živi, kako ova djeca žive, kako ova djeca će zdravlje da steknu. Imamo mnogođice ovdje, neke male, koja je da mi idu u školu. Niko se njih ne brine, a kamoli za mene o 70 godina. Svakodnevno mi dolazi hitna pomoć, evo ću se pozvati na cijelo naselje. Ja sam prisiljena non stop da zovem 124 da mi dolazi, da mi uključuje infuzije, injekcije da bi predanila dan. Kako će mi biti? Vidiš i ti one gomile tamo bijele. Sve ono dopire do mene, u moja pluća. A ja imam 70 godina. A šteta velika za mene, ali gledaj što ova omladina će da doživi. Za njih je greota. Dok ozbiljne studije aerozagađenja povezuju sa kraćim životnim vijekom, nadležne institucije kod nas, tvrde ekološki aktivisti, zagađenje vazduha ne vide, ali ga svi osjećamo. Iz nevladine organizacije Ozon smatraju da je izostao ozbiljan pristup, te da će i ova sezona grijanja donijeti negativne posljedice. Obično ljudi kažu da je vazduh nevidljiv, ali kada vi se spuštate sa neke planine, kad vidite kako izgledaju Podgorica, Nikšić, Bijelo Polje, Pljevlja, kad vidite da zapravo taj smog i tako kažem izduvni gasovi iz velikih dimnjaka učine grad nevidljivim, nikako se ne možemo složiti da aerozagađenje nije vidljivo. Kada vi želite da riješite problem aerozagađenja, naročito tokom sezone grijanja, vi morate imati ozbiljnu strategiju. Recimo, konkretno u Crnoj Gori sada imamo projekat koji sprovodi elektroprivreda u saradnji sa Fondom za životnu sredinu koji se tiče korišćenja solarnih panela. Umjesto da država da podsticaj stanovnicima u onim opštinama gdje je problem aerozagađenja tako izražen, naročito u Pljevljima, Nikšiću i Podgorici, gdje živi više od pola Crne Gore i naravno u Bijelom Polju, da koriste, da pređu na te ekološki prihvatljivije vidove grijanja ili da koriste električnu energiju sa nekim subvencijama tokom sezone grijanja, mi imamo opet da država se zapravo pojavljuje u nekoj ulozi promotera nekih tuđih projekata. Iz Agencije za zaštitu životne sredine kažu da su u prethodnom periodu najlošiji vazduh u Crnoj Gori udisali građani Bijelog Polja, Pljevalja, Podgorice i Nikšića. Možemo reći za prošlu godinu da je najopterećeniji grad koji je imao najveći broj prekoračenja Bijelo Polje, a odmah iza njega Pljevlja, a naravno ni Podgorica, Nikšić nisu bili pošteđeni tih prekoračenja. Znači, napomenuću da je 35 dana u toku godine dozvoljeno prekoračenje PM čestica preko 50 mikrograma po metru kubnom. A kada govorimo o godišnjim prekoračenjima za prošlu godinu, u Bijelom Polju je to bilo 112 dana, u Pljevljima 110, Podgorica i Nikšić oko 70 dana, tako da je to prekoračenje i to su gradovi i naravno koje pripadaju regijama gdje moramo poraditi na unapređenju poboljšanju kvaliteta vazduha. Ministarstvo naše, naravno u saradnju sa svim relevantnim institucijama, donosi strategiju za upravljanje kvalitetom vazduha i takva jedna strategija je sada u proceduri usvajanja, strategija od 2021. do 2029. godine i u toj strategiji je sadržan i akcioni plan koji prepoznaje obaveze svih potencijalnih zagađivača koji utiču na kvalitet vazduha, a kada govorimo o Pljevljima je u ranijem periodu su definisane, oni su imali plan upravljanja kvalitetom vazduha i taj plan je imao svoj akcioni plan za poboljšanje. Imamo i kratkoročne i dugoročne mjere. Dugoročna mjera definitivno za Pljevlja je toplifikacija samih Pljevlja kako bi se samim tim izbjegli veliki broj individualnih ložišta. Prisustvo zagušljivih, otrovnih, kancerogenih, iritirajućih, kao i gasova staklene bašte u atmosferi se u svim razvijenim zemljama strogo kontroliše, kao bitan parametar kvaliteta životne sredine, a preko toga i zdravlja ljudi. Dok ovaj problem i nadležni najzad ne dožive kao osnovu zdravog života i blagostanja živih bića, bježat ćemo iz zemlje i obolijevati. Ima astmičara koliko voliš, srčanih bolesnika, bubrežnih bolesnika, alergijski koliko hoćeš, voda zatrovana, vazduh zatrovan, što da ti reče?
Ovo posljednje barabe ne bi živjeli, će živimo mi. Ovo je sramota za Crnu Goru. Sramota za sve vladajuće partije u Crnu Goru. Nek se zastide i oni valjda imaju roditelje, braću, sestre, nekoga. Treba neko da se okrene na nas. Ja sam rođena Podgoričanka. 70 godina živim ovdje. Posljednje pašće ima bolji azil nego ja kao čovjek koji sam ovdje rođen i živim. Gušimo se u sopstvenom dimu, nemaru institucija, nemoćnoj zastarjeloj privredi. Dok zagađen vazduh ne postane vidljiv i za nadležne, građani Pljevalja, Podgorice, Nikšića i Bijelog Polja će naročito tokom grejne sezone udisati vazduh sa prekoračenom količinom praškastih materija koje uzrokuju bolesti, koje pogađaju srce i disajne organe, preko dijabetesa, sve do neplodnosti i raka. Iza oblaka smoga, za sad, rješenje se ni ne nazire. Čuli smo da je Svjetska zdravstvena organizacija Pljevlje stavila među 10 najugroženijih mjesta za život i koliko god to zvučalo na prvi pogled negativno, to možda može da bude i razvojna šansa i Crne Gore i Pljevlje, zato što, kao što znamo, Crna Gora je turistička zemlja i ono što turisti vole, to su te neke liste na raznoraznim sajtovima, 10 najlepših plaža, 10 najlepših jezera, 10 najlepših trgova, tako da ako oni nalete na tu listu 10 najugroženijih mjesta za život, ima svi da nagrnu Pljevlje i Crnu Goru i mislim da je to zaista razvojna šansa cijelog regiona, jer nekako sve što i Crna Gora i ostale zemlje u regionu nude turistima, to je ono čega manje više ima i na zapadu. Ali, druže, dođi ti u grad koji se ne vidi, to je prava atrakcija. Svi u regionu se muče sa problemom zagađenja, to smo vidjeli, ali evo jedne revolucionarne ideje. Kako bi bilo da sve državne institucije i svi zaposleni u javnim upravama se odreknu u toku jedne godine samo budžeta za reprezentaciju, znači restorani, kafane i slično. Prilično sam siguran da bi mogli da uštede za gasifikaciju bar jednog grada ili da se sprovedu neke druge mere energetske efikasnosti. Ipak imamo i jedno ohrabrenje u ovom prilogu, to je da će do 2024. godine biti sve po standardima Evropske unije, tako da jedini savjet za građane u Pljevljima je da jako udahnu vazduh i da 2 godine drže taj vazduh i onda kad puste taj vazduh mogu opušteno da dišu. Četrdeset godina predloga, planova i nekih genijalnih ideja. Samo ni jednog jedinog rješenja za zagađenje vazduha u Bosni i Hercegovini. Zašto je to tako? Pogledajte u sljedećem prilogu. Ovako izgleda Sarajevo prekriveno smogom u zimskom periodu, kada zagađenje zraka postaje kritično. Stanovnici sunce danima ne vide. Jedini spas je promjena vremena. Kada nije sve sivo, grad se sa obližnjih planina jasnije vidi. Ovo je Sarajevo 1. decembra, kada obično je zastrto smogom, gdje vi sa ovog mjesta ne možete vidjeti ni sljedeće drvo, kamoli grad u pozadini. U Sarajevu je zagađenje januara 2020. bilo takvo da smo zamalo premašili rekord jednog od najzagađenijih gradova svijeta, kineskog glavnog grada Pekinga. Vrijeme nas je pogledalo zadnja 3 dana januara i nismo premašili taj rekord. Stanje se pogoršava, a konkretnih mjera nadležnih vlasti s ciljem smanjenja zagađenja do sada nije bilo. Izbaciti emitore zagađenja ugalja iz grada, automobile stare, proširiti ulice, ubrzati saobraćaj, ići na obnovljive izvore energije, ići u utopljavanje, energetsku efikasnost. Sve su to efekti, ali to nisu rješenja. To su dobre stvari. Rješenja su izbaciti ugalj iz Sarajeva i sva ložišta fosilna koja zagađuju na takav način. Višedecenijski problem glavnog grada Bosne i Hercegovine vlada kantona Sarajevo namjerava riješiti mjerama iz 10-godišnjeg akcionog plana, vrijednog 100 miliona maraka. Odavno je trebalo djelovati, a mi smo na početku. Više od 30.000 domaćinstava koristi fosilna goriva za grijanje, a u planu je zamjena peći na ugalj tek za 600. Potrebno, ali nedovoljno.
Uspjeli smo dakle prvi 100 aplikanata da završimo u smislu da oni izvrše zamjenu svojih peći na ugalj koje su bile za certificirane peći, dakle koje ne proizvode, da kažemo, štetne čestice u zrak i pumpni sistem, dakle zamjene za pumpni sistem koji bi tu uključili. Oko 30% će biti smanjena potrošnja energenata, a s druge strane za te objekte će znači, preko 50% biti smanjena izdvajanje čestica u zrak. Ono što se dešava u kantonu Sarajevo, našoj najbogatijoj lokalnoj zajednici, jeste kap u moru. Nekoliko desetina peći koje se zamijene u odnosu na 35.000 kojih imamo je zaista kap u moru. Rješavanje zraka mora biti prioritet, a ne neke druge stvari, infrastrukturni projekti gdje se začas potroše stotine miliona. U ovom trenutku na rješavanje problema zagađenja zraka u kantonu Sarajevo koji ima budžet od preko 1 milijarde ne potroši se niti 1 promil kantonalnog budžeta. U planu je i korištenje geotermalnih izvorišta za zagrijavanje. Potencijal postoji, dobra volja također, ali sve je opet na čekanju. Jedna ta bušotina bi mogla da osigura oko 10 MW snage toplotne energije koja se koristi. Sada, mi na osnovu tih 10 MW otprilike možemo da kažemo koji je to broj stanovnika ili broj kuća. To se matematički može reći. Ako nema privrednih subjekata koji troše značajna količina i tako dalje, to je otprilike negdje oko par hiljada možda priključaka ili kuća koje bi mogli zadovoljiti tih 10 MW. Prvo ide zamjena dakle, sistema grijanja u Vogošći. Negdje oko 700 priključaka je u Vogošći koji imamo, koji se sad griju na mazut. A onda, paralelno tome bi radili dakle, na Iliđi gdje bi vršili istražne bušotine u smislu da vidimo koliko imamo geotermalne vode. Ovakvim alternativnim načinom zagrijavanja emisije sumpor dioksida u zraku ne bi više predstavljale problem. Ekološke prednosti prepoznala je i Evropska banka za obnovu i razvoj. Zato je podržala uvođenje pumpnog sistema, čime će grijanje na čvrsta goriva biti značajno smanjeno. Svi projekti koje imamo u ovom trenutku koji su finansirani ili će biti finansirani sa kantonom iznose 140 miliona eura. Pokušavamo koristiti obnovljive izvore, vruću vodu koja je prisutna na Iliđi, toplotu zemlje ili rijeke te za daljinsko grijanje. To će smanjiti troškove. Uklonit će se potreba da se koriste teško ulje ili ugalj i to bi zaista donijelo korist jer emisije ugljenika će biti smanjene kao i emisije sumpora i azota iz atmosfere. Osim toga, EBRD će uložiti i u modernizaciju javnog saobraćaja, jer je upravo saobraćaj drugi razlog visoke zagađenosti zraka. Apsolutno je u skladu sa EU standardima. Nadamo se da će novi trolejbusi doći početkom sljedeće godine, a da će novi tramvaji doći početkom 2023. Novi trolejbusi će koristiti struju kao i sadašnji, ali će imati i bateriju koja će im omogućiti da voze autonomno, te da idu dalje nego što im sadašnja mreža omogućuje. To će biti velika korist. Da krajem 70. godina nije započet ambiciozni projekat gasifikacije grada Sarajeva, aerozagađenje bi bilo još opasnije. To je prvi dolari koji su izašli ispod NATO kišobrana prema jednoj socijalističkoj zemlji koja se zvala Jugoslavija. Grad Sarajevo je tada prije olimpijade dobilo preko 400 velikih ložišta na zemlji gas i negdje oko 12.000 malih potrošača, individualnih potrošača. Od tada do danas u protekle 4 decenije gotovo ništa nije urađeno na unapređenju gasifikacije. Naprotiv, nazadovali smo. Od 400 velikih potrošača u kantonu Sarajevo danas je ostalo na gasu samo 40. Federacija i Republika Srpska koja ne mogu da se dogovore da se napravi revizija i kontrola gasovoda Zvornik Sarajevo. Sa 50 bara pao tlak sad na nekih 15-16 bara maksimalno koliko se dozvoljava da ide kroz gasovod. Ugroženi gasovod jer su povećane brzine, sreće pa nemamo veliku potrošnju pa su to neki ovako ad hoc udari koji može taj gasovod još uvijek da podnese. Cijene gasa nisu u skladu sa standardom stanovništva koje više brine o preživljavanju nego o zagađenju. Za grijanje koriste energente koji nisu samo dostupni, već su prvenstveno isplativi.
Otprilike se procjenjuje da je nekih 40.000 nelegalnih objekata za koji nemaju građevinsku dozvolu i tako dalje. Međutim, imamo jedan drugi sistem tu, jedan drugi, da kažemo, termin, takozvani socijalni. Mi znamo koja je to kategorija ljudi koji su došli, doselili su se tu, napravili su te kuće. To sada realna stvar da mi više ne možemo da razmišljamo kao nelegalni. Mi moramo to kad tad da na neki način legalizujemo. Neboderi visoki koji se nastavljaju i dalje da se gradi neplanski, ću još jednom ponoviti 3 puta. To je uzrokovalo sve ove posljedice i dovoljno individualne ložišta ljudi koji su gradili isto naselja neplanski gdje hoćete i došli smo do ovoga. Moramo znati građane koliko će trajati ovo zagađenje. Hoćemo li bježati odavde ili ćemo ostati? U zimskom periodu stanovnici Sarajeva se guše u smogu. Da je zrak otrovan dokazuje sve veći broj oboljelih od plućnih bolesti, posebno mlađih osoba. Bolest se karakterizira prevashodno kašljem. Kašljem i iskašljavanjem u roku 3 mjeseca. Mi smo nekada imali podjelu na hronični bronhitis i emfizem, danas je to sve hronična opstruktivna plućna bolest. Pušenje također najčešće se okrivljuje za nastajanje maligniteta pluća, ali i onečišćen zrak je sigurno razlog povećanom broju oboljelih od karcinoma pluća. Procjena Evropske agencije za zaštitu okoliša da od zagađenja zraka u BiH umre oko 5400 ljudi godišnje. Mjera nema i agonija se produžava iz godine u godinu, a posljedice su strašne. Od neke bolesti koja je izazvana zagađenim zrakom u Sarajevu godišnje umire negdje otprilike 5 do 600 ljudi. Skoro svaka 6. smrt je uzrokovana od neke bolesti koja je izazvana zagađenim zrakom. Jedinstvenih podataka kao ni traženih odgovora iz nadležnog Ministarstva vanjske trgovine i ekonomskih odnosa koliko je zrak u BiH zagađen nema. Da problem koji ugrožava zdravlje stanovnika neozbiljno shvataju nadležni ilustruje i apsurdna činjenica da su prije nekoliko godina zbog alarmantnih rezultata i upozorenja izdatih nakon mjerenja zagađenja zraka na uređajima Američke ambasade u Sarajevu okrivili obližnju ćevabdžinicu. Meni je najzanimljiviji bio kraj ovog priloga, ove posljednje sekunde, kada su za zagađenje u blizini Američke ambasade optužili lokalnu ćevabdžinicu. I mislim da su lokalne vlasti ovdje na tragu rešenja za problem i da bi trebalo za svo zagađenje i u samom Sarajevu i u ostatku Bosne da optuže upravo ćevabdžinice. To bi samim tim bilo mnogo lakše da se reši takav problem, jer onda ne bi morale termoelektrane da prestanu da koriste ugalj, već samo da donesu neku uredbu po kojoj bi ćevabdžinice morale da pređu na neke druge načine pečenja mesa. S tim što bi tu već bio jedan problem, što ova Evropska banka za razvoj to vratno ne bi podržala, jer sigurno njihovi zaposleni u Bosni najviše vole da jedu te ćevape, a ko bi bio lud da jede ćevape koji nisu na ćumoru. Mi smo u ovom prilogu videli da se već od 70. godina rešava problem zagađenosti vazduha u Bosni i Hercegovini i nekako mi se čini da postoje jedino 2 logična objašnjenja. Prvo bi bilo da trenutni nadležni organi ne smatraju da je 5400 umrlih godišnje od zagađenja vazduha neki veliki broj i da samim tim ne doživljavaju ovaj problem kao nešto što treba urgentno rešiti. A druga stvar koja mi pada na pamet je da ti isti nadležni možda misle da ne dišu isti vazduh kao i njihov narod, pa da onda njima ne može ništa biti od toga, da oni ne spadaju u ovu grupu koja je ugrožena, već da oni dišu neki novi, pročišćeniji vazduh negde tamo u njihovim glavama. Srbija je prvak Evrope. Zvuči sjajno, zar ne? Ali razmislite još jednom posle sledećeg priloga. Upozorenja stručnjaka da je vazduh u Srbiji opasan po zdravlje postala su alarmantna kada je krajem oktobra prošle godine Beograd bio najzagađeniji grad u svetu.
Kao na škrgama disali su i građani Smedereva, Bora, Niša, Pirota i Valjeva. Ipak čini se da većina građana zbog zagađenja vazduha nije zabrinuta. Da li vas plaše upozorenja stručnjaka da je vazduh u Srbiji zagađen? Ne, nešto naročito. Manje više ne. Toga je i bilo i ranije, samo što ljudi sada od toga prave sve i svašta. Naravno da nas brine to i za porodicu i za koji ima malo dete, posebno ga brine ta situacija sa vazduhom, jer ne znate kada da izvedete dete, kada je najbolje. Šta možemo da uradimo? Samo da ne izlazimo iz kuće uveče i toliko. Naravno da me plaši, kako ne bi. Kog ne bi plašilo kad je u pitanju vazduh? To je jedino što nam preostaje da dišemo. Oni koji problemu zagađenja vazduha ipak pridaju značaj ne brinu bez razloga. Prisustvo nedozvoljenih čestica u vazduhu, kažu lekari, može biti pogubno po zdravlje svih nas. Svi bismo trebali da se plašimo, naročito bi trebalo da se plaše osjetljive populacije, to je pre svega dečija populacija, nažalost, zatim trudnice, porodilje, male bebe, hronični bolesnici. Broj pacijenata, naročito sa hroničnom opstruktivnom bolešću pluća, sa bronhijalnom astmom se svake godine povećava. Nažalost, imamo sve veći broj dece koji boluju od alergijske astme. Zagađenost u Srbiji posljedica je višegodišnjeg ignorisanja problema, nekontrolisanja rada termoelektrana i fabrika kao najvećih zagađivača. Također, veliki je broj domaćinstava koja i dalje koriste zastarela ložišta, koja za grejanje koriste jeftine i opasne energente. Uvijek su nas učili da je taj vazduh bez ukusa i bez mirisa. Evo, sad smo uspjeli da ga omirišemo. Najveći zagađivači na našoj teritoriji su svakako postrojenja za proizvodnju električne i toplotne energije, pre svega termoelektrane, velika postrojenja koja se bave uglavnom preradom prirodnih resursa. I pored činjenice da zakoni jasno definišu pravila rada, država prolongiranjem njegove primjene zagađivačima ostavlja dovoljno vremena da rade mimo propisa. Od dana kada smo usvojili propise za obavezu tih zagađivača da pribave integrisanu dozvolu, do danas mi smo nekoliko puta produžavali te rokove do kada im se, da tako kažem, gleda kroz prste. I evo, to smo uradili i pre možda mjesec dana kada je naš parlament ponovo za 3 godine produžio rokove. Znači, trovaće nas bez obaveze da imaju integrisanu dozvolu koja podrazumeva da imaju određene mere zaštite ne samo vazduha, ali između ostalog i vazduha. Zakonodavstvo je izmenjeno i mi tu ne zaostajemo mnogo za EU zakonima. Međutim, akcioni planovi, primjena zakona, tu nam naravno mnogo toga prosto nedostaje. Nemamo jasan katastar zagađivača, nemamo uvid u sastav emisije štetnih gasova. Variraju podaci, mreža monitoring, znači mreža mernih stanica nije pravilno i dovoljno raspoređena. Pitanje o zagađenom vazduhu, daljim merama, mernim mestima i obavezama koje Evropska unija nalaže Srbiji kao državi koja pokušava da postane njen deo, uputili smo nadležnom ministarstvu, ali nismo dobili odgovore. Planove nadležnih tumačimo iz izjava u medijima. Ministarka za zaštitu životne sredine Irena Bujović rekla je da taj problem postoji decenijama u Srbiji, samo se ranije nije u dovoljnoj meri govorilo o tome. A istakla je i da su individualna domaćinstva među najvećim zagađivačima i da zato država nudi pomoć za kupovinu novih peći i zamenu stolarije. Ipak, iako su država i lokalne samouprave pozivale građane da se prijave kako bi dobili polovinu od potrebnog novca za mere energetske efikasnosti, za mnoge ova pomoć nije bila dovoljna, pa je tako konkurs u Nišu ponovljen. Uslovi koji su dati građanima i građankama nisu povoljni za većinu stanovništva. Upravo siromašno stanovništvo ima problem sa dimnjacima, sa starim šporetima, sa nabavkom jeftinih energenata. Danas se za grejanje koristi i taj sušeni lignit, ali i vlažni lignit do koga se također može doći. A ono što naročito treba da nas brine, to je sagorevanje
raznog otpada koji je cenovno pristupačan, znači ne košta ništa ili košta vrlo malo, a za nekoga ko je pod rizikom siromaštva i ko nema dovoljna primanja, to je nekad jedini način da obezbedi toplu sobu. U zvaničnom saopštenju koje je ministarstvo objavilo na sajtu, ministarka Irena Vujović poručila je da pojedini mediji dezinformišu javnost. Nekadašnjeg narodnog poslanika i aktivistu iz Niša Miloša Boškovića ne čude ovakve izjave zvaničnika. Uvek se kroz kontekst ekologije gleda i svaki zakon i svaki potez koja vlast vuče u tim zemljama, tako da bi trebalo tako i kod nas da bude. Mnogi su odrasli sa lošim vazduhom. Oni ceo život žive sa lošim vazduhom. Ja sam jedan od njih. Jedno od rešenja na lokalnom nivou jeste i gasifikacija. To je ono što nam je dostupno i moguće, ali su cene i gasu kao energentu skočile, a i samo priključenje na gas je skupo. Već sam kazala, mi smo energetski siromašno društvo i država. Postoje tehnologije, postoje tehničke mogućnosti, samo ih treba implementirati, odnosno imati dovoljno i volje i kapaciteta, odnosno znanja, i na kraju dolaze te proklete pare. Ima tu još mnogo razloga zašto smo mi baš ta crna tačka u Evropi, a jesmo crna tačka što se tiče zagađenosti vazduha, i to se može vidjeti. Danas postoje vrlo jednostavni načini. Otvorite aplikaciju na mobilnom telefonu i vidite gde je vazduh najzagađeniji. Naši sagovornici smatruju da bi statistika u vezi sa zagađenjem vazduha bila posebno zabrinjavajuća, da u Srbiji postoji veći broj adekvatnih mernih mesta gde se redovno registruju opasne supstance. Postojeća, kažu, mnoge opasne zagađivače i ne beleži. Mi određujemo veličinu čestica samo 2,5, 5 ili 10 mikrona. Međutim, čestice 2,5 mikrona i manje, koje se zvanično ne mere, na primjer u našoj državi, su čestice koje su najopasnije. Zašto? Zbog toga što su to čestice 1 mikrona, pa čak i manje, koje udišemo, ali koje dolaze do nivoa alveola. Srbija ima 8 nekih aglomeracija, odnosno 8 najvećih gradova. Znate, zagađenje nema mogućnost da se zadržava na administrativnim granicama, tako da to zagađenje koje putuje praktično kroz naš ambijentalni vazduh, odnosno mimo tih granica, zagađuje i ostale delove Srbije. Dišemo ono što jeste čist vazduh, ali uz taj vazduh dišemo i mnogo drugih elemenata, čestica, pre svega azotne okside, sumpor dioksid, koji su ujedno i gasovi sa efektima staklene bašte. Dišemo sve više i više suspendovanih čestica, suspendovanih čvrstih čestica, mikročestica koje direktno ulaze u naša pluća i čine nemerljivu štetu po naše zdravlje. Dišemo uz to ponekad, kada je to zagađenje veliko, i neke teške metale koji mogu biti veoma kancerogeni, kao što je kadmijum, kao što je olovo. To su sve sastojci koje naš vazduh ima, a ne bi trebalo da ih ima. Ekološki aktivisti smatruju da bi čelnici države kroz svoje aktivnosti trebalo da pošalju jasnu poruku građanima o važnosti očuvanja životne sredine, a samim tim i zdravlja ljudi. Mora poruka da dođe sa vrha. Takva nam je zemlja, tako nam je ustrojena centralistički. Mora neko sa vrha, predsjednik Republike ili predsjednica vlade, da zvanično, javno kaže da imamo problem. Kao što dobijamo informacije o vremenskoj prognozi, gotovo svakodnevno, i o UV zračenju, mi smo za to i dali predlog da prosto takve podatke dobijamo i za kvalitet vazduha. Problem jeste globalni, ali je u mnogim drugim razvijenijim državama problem značajno manji.
zbog toga što se mnogo više pažnje posvećuje ovom problemu, zbog toga što se mnogo veći broj mera preduzima. Pre svega mislim na to da veliki zagađivači moraju više da plate, moraju da budu kažnjeni. Nažalost, to kod nas nije slučaj. Mi ćemo, nažalost, kroz 10 ili 20 godina imati mnogo veći problem. Kažem, to je hronični uticaj aerozagađenja. Smatra se da će svako drugo dete imati neku vrstu alergijskih smetnji, nažalost, da će biti sve veći broj karcinoma, naročito karcinoma pluća, i tu smo, nažalost, na prvom mestu u Evropi. I po aerozagađenju smo na prvom mestu u Evropi i po pušenju smo na prvom mestu u Evropi. Prva stvar koja ovde upada u oči jeste već na samom početku anketa koju smo pogledali. Nekako nekim ljudima zapravo zagađenje vazduha uopšte nije problem, jer verovatno ako ne vide da je negde u vazduhu problem, znači da onda problema ni nema. Čini se onda da u Srbiji ovde mora doći do nekih sistemskih promjena, dakle ne samo da rešimo problem grejanja i termoelektrana, već da na neki način i edukujemo ljude da znaju prosto šta znači zagađenost vazduha i koliko je ona opasna. Čuli smo u ovom prilogu jedan odličan predlog, a to je da se pored vremenske prognoze uvede i jedna prognoza zagađenja. Ja mislim da je to super predlog samim tim što vremenska prognoza sama po sebi nije toliko ni bitna kad pogledaš. Ako vidiš koji su vremenski uslovi ili ako ne vidiš koji su vremenski uslovi, najgore što može da ti se desi jeste da, ne znam, malo pokisneš ako se loše obučeš ili da ti bude hladno ili da ti bude vruće, dok bi s druge strane prognoza zagađenja imala baš onako jednu veliku korist bismo svi imali od toga. Mislim da bi posle nekog vremena gledanost prognoze zagađenja bila mnogo veća od gledanosti vremenske prognoze. Vidimo ovde da nadležni odugovlače sa primjenama zakona i meni je jedino logično objašnjenje u ovome što je rekao doktor, a to je da je Srbija prvak po mnogo čemu u Evropi i da jednostavno po zagađenju, po broju ljudi koji puše, nekako mi se čini da mi toliko težimo ka tome da budemo prvi u Evropi, da zapravo nadležni odlažu i primjene ovog zakona baš zbog toga što žele da ostanu prvaci u Srbiji i kada je u pitanju zagađenje. Vidimo da na neki način vlasti u Srbiji pokušavaju da sakriju taj problem koji postoji sa zagađenjem od građana tako što će da jednostavno ne pričaju o tome u medijima. Međutim, ne možeš da sakriješ taj problem jer ljudi imaju nos, i ljudi dišu i ljudi će da udahnu taj zagađen vazduh i ne možeš svima da zapušiš nos. Osjetit će pre ili kasnije da se nešto dešava. S tim u vezi mislim da na ovim sledećim izborima, ako ljudi izlaze da glasaju, ne bi trebalo da glasaju mozgom, ne bi trebalo da glasaju ni srcem, nego ovaj put da glasaju nosom. Skoro ceo Balkan ima problem sa zagađenjem vazduha. Nažalost, ni Kosovo nije izuzetak u ovoj priči. Këta konsiderojnë disa prej faktorëve kryesor për ndotjen e ajrit. Jetesa në një ambient të tillë është problem i vazhdueshëm për shumë qytetarë të Kosovës. Madje, nga më të rrezikuarit janë banorët që jetojnë në afërsi të termocentraleve në Obiliq, të cilat punojnë me thëngjell. Nëse kthejmë në ajër ose diçka që a thithëm në komuna Obiliqit, sinqerisht është tmerr i vërtet. Gjithmonë në Obiliq është një ajër i rrezikuar për shkak zonës industriale, domethënë Kosovës A, Kosovës B, gjithmonë ka tem pluhur. Po e dëmshme është sidomos për frymorje, për e para është ajo, edhe gjitha tjera, normal. Për shkak të jetesës në një ambient të ndotur, institucionet shëndetësore në këtë komunë vazhdojnë të pranojnë pacient me probleme të frymëmarrjes. Drejtori i qendrës kryesore të mjekësisë familjare në Obiliq Haki Ashari ka thënë që gjendja jo e mirë e ajrit në këtë komunë ka ndikuar në rritjen e problemeve shëndetësore të qytetarëve. Reflektimi tek popullata si pasojë ndotjes të ambientit është smundjet respiratore, smundjet kardiovaskulare,
të sëmundjet tjera më të rënda si që janë sëmundjet kanceroze. Komuna Biliqit në nivel Kosovës, krahasuar me komuna tjera, diku në raste me kancer ka 30% më shumë se sa në komuna tjera, duke marrë për bazë të numrin e banorëve. Po ashtu 25-30% kemi raste më shumë me sëmundje kronike, respiratore, se sa në komuna tjera. Diku në brenda vitit tek ne ekzaminohen rreth 12.000 fëmijë, ku prej tyre më se 50% vinë kërkojnë ndihmë si pasojë e ndotjes të ambientit që reflekton me sëmundjet respiratore. Me qëllim të përmirësimit të cilësisë së ajrit, kryetari i komunës së Obiliqit Gjafer Gashi ka thënë që do të realizojnë projekte të ndryshme, por që kërkojnë përkraje nga niveli qendror. Elektrofiltrat janë një projekt jashtëzakonisht domethënës, sepse pastaj ndolën ndotja nga termocentrali Kosova B, po edhe kemë projekte sheshin e Adem Prenici, është pothuajse në përmbyllje, i cili në vete ka rreth 60% të hapësirës të gjelbrume, dhe janë bjellë drejt të ndryshme, dekorative dhe që ndikojnë ambient. E disa metra larg nga Obiliqi, ngjashëm me ndotjen e ajrit, qëndron edhe kryeqyteti. Ajri mbi të gjitha. Vok hom 2 herë, 3 herë, 4 herë nditje ajër çdo sekond. Prandaj ambienti është cilësi i shëndetit njeriut. Shqyr ka herë kur bje shije bërë që shtu për pastron pak më mirë. Ka tani gazerat makinave, edhe makinat ndoshta nuk i përmbushin ato kriteret të cilat dhe me thënë që duhet i kenë. Ajri shumë i doptë më rrezikoshnit njeriut. S'është i birë, po për shkak shumë sene, diko pa pastërti, diko në digja që bëhet me qymëre me këtë sene, edhe e dikon shumë amërmenja, në dëtrin e ajrit. Sa më ndotën që të është ajri rreziku, për shëndetin është maj madhe, më thonë, ndikon keq. Shkumben Shala nga Instituti Hidrometeorologjik i Kosovës ka thënë se në bazë të raporteve të realizuara nga ky institut, ndotësit më të mëdhenj janë termocentralet Kosova A dhe B, ekonomitë familjare, transporti dhe industria. Sipas Shalës, monitorimi, vlerësimi dhe raportimi për cilësinë e ajrit është sipas standardeve evropiane, por sfidë mbetet përmirësimi i cilësisë së ajrit. Ai ka thënë se institucionet posedojnë edhe rrjet nacional për të bërë matjen e cilësisë së ajrit. Ministria e Mjedisit, konkretisht Instituti Hidrometeorologjik, posedon një rrjet nacional të përbërë nga 13 stacione të monitorimit të cilësisë së ajrit, 12 janë fikse dhe një mobil. Një mobil e përdorim zakonisht për kërkesa ku kemi nga qytetarët që i drejtohen inspektoratit ministrisë dhe ne i delegojmë atë pajisje që është pajisje shumë e sofistikuar konform standardeve në pika të ndryshme. Shtrirja e këtij rrjeti është bërë konform direktivës për ajër të pasur të Evropës 2008/58 dhe është me komplet parametrat ku parimi i mateve është parim automatik, matja bëhet 24 orë brenda një viti kalendarik dhe ato të dhona ipen edhe në website të institutit. Edhe profesori universitar Zeqir Veselaj ka treguar shkaktarët e ndotjes së ajrit në Kosovë. Sipas tij, ndotësi kryesor është sektori i energjisë, por ka edhe faktorë të tjerë. Por ai si zgjidhje të këtyre problemeve e sheh zëvendësimin e burimeve të paripërtritshme në ato të ripërtritshme. Kosova ka kapacitete për zhvillim të burimeve të energjisë solare, të dokumentuara këto, sepse ditët me diell në Kosovë janë numerikisht të mjaftueshme për të siguruar energji nga dielli. Kosova ka kapacitete për zhvillim të burimeve të energjisë nga era ose aeroenergjisë. Dhe këto duhet fokusu si dy kryesorët, me ujin si burim e energjisë, por shihet se Kosova ka jashtëzakonisht problem, pikërisht për shkakun sepse kemi problem me vetë mungesën e ujit. Megjithatë, edhe komunat pritet të punojnë më tepër në këtë drejtim. Sazan Ibrahimi nga Asociacioni i Komunave të Kosovës ka thënë se komunat zbatojnë legjislacionin që vjen nga niveli qendror, por kanë hartuar edhe plane të veprimit në nivelin lokal për mbrojtje të ajrit. Për zbatimin e tyre duhet përkrahje financiare dhe deri më tani sa i përket eficiencës së energjisë, në nivel qendror është krijuar fondi për eficiencën e energjisë, i cili fond ka një buxhet për disa milionë euro, ku Asociacioni i Komunave të Kosovës i përfaqëson autoritetet lokale në këtë bord dhe komunat janë në fazën e aplikimit për të marrë
mjete financiare për zbatimin e shumë projekteve që kanë bëjnë me eficiencën e energjisë dhe e cila ndërlidhet me kualitetin e ajrit, mirë po edhe të çështja e mobilitetit. Komunat janë duke i zbatuar disa nga disa projekte të cilat parashihen me autoplane, sepse kërkohet edhe përkraje financiare, jo vetëm nga niveli qendror, por në përgjithësi edhe nga donatorët. Evisare i Strepi, ushtruesi detyre e shefës së divizionit për mbrojtjen nga ndotja industriale, tregon se Kosova ka një legjislacion i cili është në përputhje me direktivat evropiane. Aktualisht është në fuqi ligji për mbrojtjen e ajrit nga ndotja numër 03/160, i cili është miratuar në vitin 2010, mirë po për të qenë në përputhshmëri me akvis komuniter, me legjislacionin evropian dhe direktivat evropiane, e kemi pasi të arsyeshme që të bëhet amandamentimi apo plotësim ndryshimi i ligjit ekzistues për mbrojtjen e ajrit nga ndotja, ligj i cili ka për qëllim që të rregullojë kompetencat institucionale për mbrojtjen e ajrit nga ndotja, për monitorimin e cilësisë së ajrit, raportimin, informimin e publikut për cilësinë e ajrit, ndryshimet klimatike, mbrojtjen e shtresës së ozonit dhe mbi të gjitha mbrojtjen e mjedisit dhe shëndetin e popullatës. Sipas analizave të IHMK-s, ndotja e ajrit fillon të vështirësohet në muajin tetor, për shkak të kërkesës së energjisë e lagështisë së ajrit. Ndërkaq Kosova ka filluar që nga viti 2009 të bëjë monitorim automatik të ndotjes së ajrit, por që vitit 2012, 2013 e 2014 kanë regjistruar deri në 120 ditë me tejkalime. E ku sipas standardeve lejohet që të ketë tejkalime deri në 35 ditë, teksa aktualisht ka 50 deri në 70 ditë me tejkalime. Institucionet e Kosovës nuk është se ka një plan konkret për uljen e nivelit të ndotjes së ajrit, pavarësisht që ato vazhdimisht kanë përkrahur iniciativat për agjendën e gjelbër. Integrimi në Bashkimin Evropian kalon nëpërmjet përmbushjes së kriterit rreth cilësisë së ajrit. Në të kundërtën, aspiratat për antarësim do të mbesin vetëm në letër. Vidjeli smo da u gradu Obiliću postoji problem i da gradonačelnik Obilića je toga svestan, međutim on nema sredstva da taj problem sa zagađenjem reši, tako da on traži sredstva od vlade Kosova, a vlada Kosova mi se čini kao da je u fazonu, razumemo mi vas, vi živite tamo i vama je teško, ali razumete i vi nas, mi ne živimo u Obiliću. Interesantno je da je Kosovo uvelo standard Evropske unije kada je u pitanju monitoring zagađenja, ali ne i kada je rešavanje problema samog zagađenja. Sad, možda to ne deluje baš tako impresivno, ali ako ih uporedimo sa ostatkom regiona, vidjet ćemo da mnogi u regionu često uopšte nisu spremni ni da priznaju da postoji zagađenje, a kamoli da uvedu neki monitoring. Tako da je to jako bitan korak, jer zagađenje je negde kao alkoholizam. Da bi rešio problem, moraš prvo priznati da ga imaš. Pa da, čini mi se kao da na Kosovu su stvari uradili malo obrnuto. Primenili su standarde EU kad je o monitoringu reč, ali nisu primenili standarde EU kada je reč o fabrikama i kada je reč o tim postrojenjima koji zapravo i prave zagađenje. Tu su malo više primenili ove standarde Balkana, a standardi Balkana svi znamo koji su. Opušteno, šta je najgore što može da se desi? Prema studiji Svjetske zdravstvene organizacije, procijenjeno je da je početkom prve decenije 21. vijeka zagađenje vazduha bilo uzrok smrti više od 37.000 ljudi na Zapadnom Balkanu. To je 6 puta više nego u Francuskoj, koja se, za razliku od balkanskih vlastodržaca i institucija kojima rukovode, pridržava eko-zakonskih normi. Na Balkanu nam ostaje da ili uvedemo gas maske kao obavezni dio garderobe ili da prosto dišemo rijeđe. Gledali ste još jedan Robin Hood. Vidimo se za 7 dana.